U kantonalnom sudu u Sarajevu nastavljeno je suđenje Adi Balijagiću, sinu tuzlanskog advokata Faruka Balijagića. Svjedoci odbrane negirali su optužbe koje mu se stavljaju na teret. Odbrana ukazuje da sud nije uvažio njihove dokaze i da se stavlja na suprotnu stranu. Belma Balijagić Džuho, advokat Ade Balijagića, tvrdi da je riječ o politički montiranom procesu u kojem je Ado kolateralna šteta. Da pravo i pravda često ne idu ruku pod ruku, dokaz je suđenje Adi Balijagiću. Ključni svedoci su odbačeni, kao i stručni svedok Bojan Bosečić, uz obrazloženje suda da je sve apstraktno postavljeno. Svjedok odbrane Davor Ninković svjedočio je okolnostima iznude novca i prijetnje smrću Adi Balijagiću u zatvoru, dok je Omer Omerović potvrdio da je Nebojša Glavaš, osuđeni narkodiler, lažno svjedočio da je sa Adom Balijagićem vježbao pucanje na Majevici. I sam predsjednik vijeća konstatovao o apstraktnosti postojanja navodne bombe i oružja, pa ako je ona apstraktna, što se onda nalazi u optužnici? Odbrana smatra da dvije strane u ovom procesu pred sudom nisu iste i da je proces politički. Ostajem pritvrditi da je riječ o montiranom procesu iz razloga što nikad niko nije odgovarao za ovako djelo, a s druge strane tužilaštvo ne posjeduje ni jednog kredibilnog svjedoka. Mislim da je Ado u principu ovdje samo, da kažem, kolateralna šteta, jer vidite da je Ado skoro 17 punih mjeseci u pritvoru za djelo koje je apstraktno. Kao dokaz, odbrana je do sad iznijela i audio snimak o primanju mita, koji je obavještajno-bezbjednosna agencija snimila 24. augusta 2015. Na snimku se čuje razgovor inspektora kantonalnog MUP-a i narkodilera Nebojša Glavaša. Ajde ovako, sad ću ja Selaka nazvati, Selak će te čekati na ulazu, znaš li kad siđeš s Kobilje glave i kad dođeš ondje gdje je stadion Koševo? No. E, hajde kod stadiona Koševo, on će te čekati. Ja sam pitao čovjekom, sve u redu. Sve će biti u redu, ne moći skirati, zato ona, ja sad Selaka zovnem, Selak će doći gore kod stadiona Koševo. Balijagić tvrdi da iza čitavog procesa stoji glavna tužiteljka kantona Sarajevo, Dalida Burzić, kadar SDA, koja im je, kažu, napakovala slučaj podsticanja na ubistvo i za to koristila osuđenog narkodilera Nebojšu Glavaša.